أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Oni koji vjeruju i iseljavaju se i u borbi na Allahovom putu zalažu i metke svoje i živote svoje i oni koji daju utočište i pomažu Oni jedni druge nasljeđuju, a onima koji vjeruju, a koji se nisu iselili, vi ne možete, sve dok se ne isele, nasljednici biti. A ako vas zamole da ih u vjeri pomognete, dužni ste im u pomoć priteći, osim protiv naroda sa kojim one napadanju zaključan ugovor imate. Allah dobro vidi ono što radite.